Za Srbe je 1. mart jedan sasvim običan radni dan i tako će ostati. Jasan je prvi čovjek parlamenta Republike Srpske, Nedeljko Čubrilović. Gledajući na rezultate tog 1. marta, prije bi se mogao nazvati kao datum podjela u Bosni i Hercegovini, datum nečega lošeg puta kojim je Bosna i Hercegovina poslije tog 1. marta krenula. Ušli smo u građanski rat sa velikom neizvjesnošću, sa posljedicama koje imamo. I mislim da ne treba insistirati na tome da Srbi to prihvate. Što se više insistira, ide se u veće podjele, ide se u nove sukobe, mišljenja, što svakako ne može rezultirati nečim dobrim. Ono što može donijeti dobar rezultat je udruženost svih u BiH u ispunjavanju uslova za članstvo u Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina, ukoliko smogne snage da smiri strast, prije svega političke prirode, mislim da može da izvrši svoje obaveze. Iako nevladin sektor rad Narodne skupštine Republike Srpske ocjenjuje relativno lošim, šef skupštine tvrdi da ova institucija radi dobro, te da skupštinska većina u posljednjem mandatu nijednog trenutka nije dovedena u pitanje. Nijedna sjednica Narodne skupštine nije otkazana. Nijedna tačka dnevnog reda nije ostala neobrađena i doživjela je svoj finale, da li je usvojena, prihvaćena, odbačena, vraćena na doradu, ali mi nemamo materijala koji su pristigli u Narodnu skupštinu, a da nisu odrađeni. To što je nešto manje aktivnosti bilo u zakonodavnom dijelu, pa može se reći i u tematskim sjednicama, to je do onih koji vrše predlaganje. Nijedna situacija u Narodnoj skupštini se ne može okarakterisati kao blokada, pa ni premještanje zasjedanja u malu salu, kaže predsjednik parlamenta. Bilo je nezadovoljstvo opozicije, pokušala je da blokira, nije se uspjelo, sjednica je završena. A vi ste odgovorili policijom? Ne. To je opet jedno nakaradno predstavljanje šta se dešavalo. Policije ni manje ni više nije u Narodnoj skupštini nego što je bilo i na današnjoj sjednici. Ni tog dana bilo je toliko. Policija uvijek ima lično naoružanje. U medijima je išlo da su tamo bile neke duge cijevi, da su bili naoružani ljudi. To apsolutno nije tačno. I danas i na svakoj sjednici Narodne skupštine prisutna je policija. Neću biti kandidat za funkciju predsjednika Republike Srpske, kategoričan je potpredsjednik DNS-a. Ukoliko Demokratski narodni savez bude dobio kandidata u dogovoru sa koalicijnim partnerima, to će biti predsjednik Pavić. Bez obzira što predsjednik Pavić se opire takvom jednom stavu. DNS ostaje pri stavu da nakon skoro 20 godina partnerstva sa SNSD-om i Socijalističkom partijom zaslužuje kandidata ili za predsjednika Srpske ili za predsjedništvo BiH. Konačna odluka o kandidatima biće donesena do kraja marta, vjeruje predsjednik parlamenta Srpske i potpredsjednik DNS-a Nedeljko Čubrilović, ne isključujući mogućnost da DNS na izbore izađe van koalicije.